otvorenu, u ovom slučaju i UEFA konferenciju za novinare nogometnog kluba Osijek. Počinjemo službeno natjecateljsku sezonu. Siamo tutti noi, gruppo squadra, staff e club, contenti e pieni di belle sensazioni per la prima partita ufficiale. Ci siamo ritrovati esattamente un mese fa, quindi è ora anche di... Reći da smo svi kao klub, kao sportsko društvo, kao stručni stožer zadovoljni. Okupili smo se točno mjesec dana nakon našeg prvog zajedničkog susreta. Puni smo samopouzdanja za predstojeće natjecateljske izazove koji su pred nama. Il primo è che ho percepito, ne siamo trovati esattamente un mese fa. Prvo što bih naglasio je da smo se mi prvi put našli točno prije mjesec dana. In questo mese, nonostante ci sia stato il camp in Austria, ho potuto sentire l'affetto e molti tifosi mi hanno umanamente trasferito le aspettative. Bez obzira na to što ovih mjesec dana ono što smo imali od aktivnosti u klubu bio je samo kamp u Austriji, želim reći da sam osjetio privrženost prema svojoj osobi. Od mnogih naših navijača dobio sam jako pozitivnih poruka. È che questo gruppo di lavoro, questa società, questi ragazzi hanno uno spirito di lavoro e un'etica. Prvo što mogu reći da je ovaj nogometnik jednu sezonu koja neće biti banalna prije svega, da ćemo moći ispuniti u velikom dijelu očekivanja naših navijača koja su mi bila jasno komunicirana. E per questo mi leggo al secondo concetto e chiudo. I zbog ovoga idem prema drugom važnom konceptu i s tim ću zaključiti ovaj uvod. Sutra očekujem jedan dobar odgovor naših navijača u smislu njihove prisutnosti na stadionu. Perché è l'inizio di un percorso e come ho detto prima, l'apporto della nostra gente è fondamentale per supportare una squadra che lavora bene, che è giovane e che ha bisogno di sentire di avere accanto una tifoseria. To je jako bitno zato što imamo jednu mladu ekipu. Jako je bitno za tu mladu ekipu da osjeti podršku svojih navijača, a prije svega zbog razloga zato što se mi nalazimo na početku našeg novog puta, na početku našeg zajedničkog puta. Pa uvijek je to pitanje naravno na početku svake sezone. Znamo šta smo prolazili prošle sezone da bi izborili Europu, to nam je bio cilj, nije bilo lagano, ali uspjeli smo. Bilo je tu puno turbulencija, međutim pokazali smo na kraju snagu i tu smo gdje i želimo biti. Međutim, ne želimo biti samo prolaznici, želimo nešto napraviti po pitanju tog iskoraka i u prvenstvu i u Europi. Tako da već od sutra to je prva prilika i kao što je i šef rekao, nadovezao bi se na to, mislim da će nam ključna biti ne samo u sutrašnjoj utakmici, nego i u buduće podrška, pozitivna atmosfera. Vidjeli smo na prezentaciji dresova koliko ljudi vole ovaj klub, iskoraka, i mislim da su prepoznali stvaranje neke dobre priče, tako da uvjeren sam da ćemo imati dobru podršku i na krilima toga da ćemo ostvariti dobar rezultat. Pleda, sigurno quello per cui stiamo lavorando. Odgovor na to pitanje će dati sutrašnji dan, odnosno isključivo teren, ali ono... Sull'avversario, primo aspetto, secondo me abbiamo trovato un avversario, non posso dire di averle viste tutte le possibili opponent, però più o meno, e forse abbiamo trovato il peggiore, in termini più forte. Gdje je rezultat jako bitan. Dovremmo essere bravi a bilanciare, a equilibrare il cercare di fare, di riportare in campo i principi per i quali ci alleniamo, questo spirito per la partita. I imati jedan dobar duh u kojem ćemo ući sutrašnju utakmicu.
Vedran Drabe, Hrvatski radio, Radio Osijek. Tu ste mjesec dana kroz implementaciju evo novih ideja. Koliko se ovaj vaš Osijek, naravno kroz igru, razlikuje od onog koji ste imali priliku gledati? Evo, primjerice. Jedna bella domanda. Jedno lijepo pitanje. È chiaro che abbiamo cercato di creare una squadra che avesse delle ottime qualità tecniche. Jasno je da smo nastojali stvoriti jednu momčad koja će imati jako dobre tehničke kvalitete. E quindi creare poi un gioco, ho detto prima, è che abbiamo un percorso, secondo me, lungo ancora da fare da un punto di vista di organizzazione. Ono što moramo konstatirati je da nas još uvijek čeka jedan dug put koji moramo napraviti u smislu organizacije ekipe. Con pochi giocatori con più di 25 anni. Ja mislim da smo mi jedna mlada ekipa sa jako malo igrača koji imaju više od 25 godina. Quindi è chiaro che anche attraverso le partite troveremo degli spunti per migliorare. Dakle, prije svega preko samih utakmica mi ćemo tu vidjeti one točke u kojima bi se možda mogli poboljšati. Quindi questo pa dobro, kao što je malo prije šef spomenuo da rezultat je na kraju mjerilo svega, tako da će vrijeme će pokazati tu neku razliku. Svaki trener ima svoj neki način rada, svaki trener ima svoju neku ideju, neku svoju viziju. Isprobavali smo to puno tih varijanti na pripremama. Naravno da je proces i trening da su strašno bitni u tom svemu, ali je